19. finale fudbalskog kupa Jugoslavije u Beogradu pružilo je nezaboravan fudbalski susret. Finalisti OFK Beograd i Dinamo iz Zagreba prikazali su igru dostojnu finala i borbe za pehar predsjednika Tita. Već u trećem minutu igre beogradski fudbaleri poveli su golom Banovića. Akcija plavih igrača bila je toliko munjevita da se u prvom trenutku nije znalo ko je postigao gol, Skoblar ili Banović. Banović, najbolji igrač utakmice, izvanredno je prodro u 16-terac Dinama i uposlio Santrača. Mladi centarfor nije oklevao, tačnim udarcem pogodio je mrežu Zagrepčana. Dinamo je preko levog krila Kiša smanjio rezultat. Ovaj gol dao je podstrek igračima u belim majicama. Ali njihove nade srušio je mladi Santrač izvanrednim volej udarcem. Banović je opet odlično prodrao pred gol Dinama. Dodao je Skoblaru koji je topovskim udarcem povećao rezultat na 4-1. Igra nije popuštala u tempu ni u drugom poluvremenu, iako je teren bio klizav. Zagrepčani su pokušavali da smanje rezultat, ali odbrana Beograđana uspešno odolevala. U 63. minutu Santrač je centrirao, Samardžić je pometnuo glavu i efektnim pogotkom povisio rezultat na 5-1. Igra je bila uzbudljiva, puna dinamike, na najvišem tehničkom nivou. 30.000 gledalaca bilo je oduševljeno savremenim fudbalom koji su prikazali finalisti. Samardžić je još jednom zadovoljio ukus fudbalskih gurmana. Prošetao se kroz obranu Dinama i kao od šale u 86. minutu postigao šesti gol za OFK Beograd. Minut kasnije Lamza je odličnim udarcem postigao gol za Dinamo. Ovom pobedom OFK Beograd je po četvrti put osvojio pehar predsjednika Tita. Izaslanik predsjednika Republike, Selmo Hašimbegović, predao je pehar kapitenu plavih Skoplja.